Studentski dom 4. april nalazi se u ulici Vojvode Stepe, broj 320, na Voždovcu. Pre nego što je izgrađena zgrada doma kakva je danas, na Voždovcu su 1949. godine izgrađene barake poznate pod nazivom Dom Lordova, u koje su smešteni studenti, bračni parovi, ali i svi ostali koliko je smešteni kapacitet to dozvoljavao. Studentski dom 4. april izgrađen je 1965. godine sa smeštenim kapacitetom od 855 mesta i fiskulturnom salom kao prvim objektom takve vrste u Beogradu koji je izgrađen u okviru jednog studentskog doma. Prvobitno su oba bloka imala po 4 sprata. Peti sprat je dograđen 1988. godine i od tada 4. april ima prepoznatljiv današnji izgled. Danas je 4. april modern i urban dom. Sačinjavaju ga A blok sa zasebnim kupatilima i B blok sa spratnim kupatilima. Studenti su smešteni ukupno 290 soba. Nalazi se u blizini Fakulteta organizacionih nauka, Fakulteta političkih nauka, Više elektrotehničke škole, Saobraćajnog i farmaceutskog fakulteta. Specifičnosti doma su moderno opremljena teretana, otvoreni tereni za fudbal, rukomet, košarku i odbojku, sportska sala sa stolovima za stoni tenis i blizina sportskog centra Banjica. Ovaj dom ima svoju teretanu, svoju čitonicu koja je klimatizowana, zatim svoj restoran, svoj klub gde studenti mogu da popiju piće, TV salu koja je izuzetno lepo sređena. Prevashodno zbog blizine fakulteta koji su u našoj okolini. Takođe, veza sa gradom je super jer je vrlo brzo se stiže do centra grada. Pa, definitivno društvo koje sam ovde u domu stekao jer sam tokom ovih 5 godina stvarno upoznao mnogo ljudi ovde u domu i mnogi od tih ljudi će ostati moji prijatelji za ceo život, to ću sigurno najviše pamtiti.